Izvršna vlast Republike Srpske dodijelila je iz entitetskog budžeta oko 2 miliona konvertibilnih maraka za financiranje rada predstavništva Republike Srpske u inostranstvu. Kako nema analiza učinka dosadašnjeg rada šest predstavništava, opozicija traži racionalizaciju predstavničke mreže, a bivši ministri kažu kako ove entitetske ekspoziture u svijetu ne donose nikakav ekonomski efekt. Pored postojećih predstavništava u Briselu, Moskvi, Beogradu, Štutgartu i Izraelu, od ove godine Republika Srpska dobija i ono u Beču. Iz entitetskog budžeta njihov rad financirat će se sa blizu 2 miliona i 150 hiljada maraka. Detaljnu analizu o njihovom učinku u vladi još nisu sačinili, ali uvjereni su kako su novac za daljnji rad zaslužili. Naravno da imamo učinaka, posebno možemo tu da pohvalimo rad u Briselu i rad u Moskvi, jer tu već je evidentna privredna saradnja, ali i ostale predstavništva naravno ispunjavaju sve svoje obaveze i rade, a vi ćete imati kompletnu jednu informaciju kad budemo smatrati. Kompletnu informaciju o radu predstavništava 2005. imala je vlada premijera Pere Bukelovića. Nisu bili zadovoljni jer se djelovanje predstavništava tada svodilo, ocjenjeno je na dočeke delegacija i organizovanje sastanaka. Sve je ostalo isto, tvrdi ondašnji ministar financija Svetlana Cenić, koja i danas upozorava na slab ekonomski efekat rada predstavništava, ali i smisao postojanja nekih od njih. Lobiranje. Imamo predstavništva, onda u isto vrijeme plaćamo i lobističke kuće. I tako redom, nikakvog to efekta nema. Da su doneli bilo kakvu korist, 100 maraka, 200 maraka, 500, da se kaže, evo ovo je to rezultat, ja bih rekla da zaista stvarno sva ekonomska predstavništva u svijetu treba da opstanu, koja god donesu neku dobit. Republici Srpskoj trebaju predstavništva, ali se moraju racionalizovati, jasno su u opoziciji. Zato su ranije tražili smanjenja pri izdvajanju novčanih sredstava za njihov rad, pošto Republiku Srpsku smatraju u PDP-u u ovom ekonomskom trenutku opterećuje predstavnička mreža. Ona mora biti racionalnija i mora biti efikasnija. Mislimo da nismo u prethodnim godinama imali neke velike koristi od tih naših predstavništava širom Europe i širom svijeta. U vladi ne pomišljaju na smanjenje broja predstavništava, već razmišljaju o otvaranju novog u Zagrebu. Realizovanje ove ideje u praksu za sada je međutim na čekanju.